Pre dva dana u Šapcu je otkrivena šteparija lažnog novca. Novica Kojić donosi hapšenje grupe falsifikatora koji su lažne dinare plasirali širom zemlje, a lažne evre u zemlje regiona i Evropske unije. Od aprila do oktobra organizovana kriminalna grupa je u stanu u Šapcu štampala lažni novac. Pretresom stana zaplenjena je prateća oprema u kojoj je bio falsifikovan novac u svim fazama izrade. Treba napraviti tu sofisticiranu opremu da biste vi štampali neku novčanicu. U ovom konkretnom slučaju gde mi imamo da su štampani poeni od 100 eura, 500 eura i 2000 dinara, znači da se radi o jednoj jako sofisticiranoj štampariji, tako reći, i sofisticiranoj opremi, znači koja je sposobna da verno originalu radi tu novčanicu. Lažan novac bio je u valuti evro i dinar u apoenima od 100, 500, odnosno 2000 dinara. Predviđena sankcija za falsifikovanje novca iz člana 241, znači u ovom konkretnom slučaju ide stav 3, kada imamo preko 1.500.000 dinara vrednosti falsifikovanog novca, znači zaprećena je kazna od 5 do 15 godina, znači plus novčana kazna, znači obzirom da je u ovom konkretnom slučaju faktički napravljeno preko 15 miliona dinara, znači radi se ipak o jednoj jako organizovanoj kriminalnoj grupi. Novac je stavljan u optici na teritoriji Republike Srbije, Crne Gore, Grčke i Italije. U toku su istražne radnje na više lokacija u Bogatiću, Šapcu i Beogradu, a lica koja su lišena slobode i kojima je određeno policijsko zadržavanje, biće sprovedena u tužilaštvo za organizovani kriminal. Uhapšeno je 5 osoba, dok se jedno lice nalazi u bekstvu. Kad imamo jedno lice koje je nedostupno državnim organima i organima gonjenja u ovom momentu, znači njemu će se verovatno suditi u odsustvu, znači zajedno sa grupom koja je već u pritvoru i protiv koje će biti naravno pokrenut krivični postupak. Nalog za hapšenje izdalo je tužilaštvo za organizovani kriminal nakon višemesečnog predistražnog postupka. Za 7 meseci od udruživanja stavljen je u optici lažan ili 127.000 evra. Novica Kojić, Televizija Pink.